naučio sam o faraonskim kraljevima Egipta. Šta ti se posebno dopalo? Posebno mi se dopalo kada smo sklopili lozinku da otvorimo vrata. Šta ti se dopalo danas ovdje? Kad sam tražila ove tragove za otvaranje tajnih vrata. Naučio sam o raznim faraonima. Šta ti se sviđalo najviše? Kada smo sklapali tamo ove kao dijelove, to je kao čupove. Vidjela sam piramide. Šta ti se najviše dopalo? Kad smo ušli piramide. Oduševali kad su vidjeli kape, maske, haljine, a onda drugo edukativno je. Djeca se po prvi put susreću sa piramidama, sa faraonima, odnosno i čuju po prvi put šta je mimo interneta koji im je dostupan i šta mogu da vide svojim ličnim iskustvima. Toga je vrlo malo kod nas u Crnoj Gori. Oduševili su se sa mumijama, sa pričama o lozinkama. Oduševili su se kada su vidjeli da moraju da traže dijelove koji su popunjavali ćupovi određeni da bi mogli da priđu piramidi ili grobnici, eto tako da zadovoljni su.